Sljedeće pitanje je izvan teme, ali u principu sva pitanja su vezana za večerašnju temu, jer večerašnja tema je izuzetno opširna. Selam o propisu akike, ako možete da objasnite. Znači, sama definicija akike, šta se sve podrazumijeva pod akikom, šta bi trebalo sve ispuniti i koji su rokovi, ako možete malo opširnije za naše slušalce, kako bi se svi okoristili. Bismillah, salatu wassalam, Rasulullah, sunnata poslanika, reći salatu wassalam, kada Jelle še'nuhu podari porod roditeljima da sedmi dan nakon rođenja djeteta, ili 14. ili 21. od sunnata poslanika, sa sallam, da zakolju kurban, kao vid zahvali Allahu subhanahu wa ta'ala, i da zovnu prijatelje i rodbinu, kako bi se Allahu subhanahu wa ta'ala zahvalili na tome što je Jelle še'nu podario roditeljima porod. Moli će Allah subhanahu wa ta'ala da takav porod učinio korisni robova koji će biti na pravome putu. Taj dan 7. 14. 21. ako smo u mogućnosti. A ako roditelji nisu tada u mogućnosti, onda bilo kad kasnije za života, kad im Jelle še'nu podari imetak, to je obaveza roditelja spram djeteta. Za muško dijete nije zabranjeno ako bi zaklo i dva, ali nije obavezno. Može i jedan kurban i za muško i za žensko, ali ako bi zaklo dva za muško, to nije bitat, nego je to ima utemeljenje. Tako da je to praksa koja je ostavljena kod mnogih roditelja, kod djeteta, znači zapostavljaju to, a to se zove akika. Hak i pravo djeteta od strane roditelja da vid zahvali Allahu subhanahu wa ta'ala na porodu, znači zovnu prijatelje, iskrene vjernike i robove, da se okupe, od te hrane su, dadnu dio hrane sirotinji i slično. Ali uglavnom to je dan okupljanja povodom rođenja djeteta.